alaikum i dobrodošli u 484. izdanje Deftera Hefte kojim obilježavamo 10. godišnjicu postojanja prvog bošnjačkog televizijskog magazina Defter Hefte. U ovom 484. izdanju objavljujemo: Opasni vašer islamizma iz Bosanske Krupe. Da li Brisel od Bosne i Hercegovine pravi evropsku kantu za smeće? Defter dijaspore. Da li će Zapad zabraniti azilantima posjete domovini? Ko su Bakir i Sebija pa da ih čuva državna policija? Islamokratija donosi tri teme. Sa oca na sina, politika, slina, Izetbegovići, Zukorlići, Kadirovi. Ko ima pravo da otme djecu iz poligamne porodice Elmedina Karića? Nakon što su influenceri skupili 100.000 maraka za onkološke pacijente u Tuzli. Ko je kriv za samoubistvo žene koja je vršila nuždu nasred ceste? I na kraju, šta na kraju? 10. godišnjica Deftera Hefte. Ajde da se pokušamo nešto dogovoriti. Ne obraćam se ovim što me razumiju, već se obraćam ovim što me ne razumiju i što me etiketiraju raznim etiketama: munafik, ko te plaća, za koga radiš i tandara mandara. Prvo, treba da razumijete da je meni apsolutno svejedno šta ko o meni misli. Hoćeš ti reći da sam plaćenik, eto reci, hoćeš da sam munafik, eto reci, šta me briga. Ali bi trebali da pokušamo, ako smo Bošnjaci, Bosanci, muslimani, da nađemo neke dodirne tačke u tom interesu, našem zajedničkom, nacionalnom pa i vjerskom. Je li nam interes da opstanemo? Pa jest. A šta ti misliš ako ne možemo opstati ili ako nestajemo zato što ti nećeš mene da čuješ i da me razumiješ? Ja tebe samo molim da malo potisneš to što ti je najlakše. Najlakše ti je nekog etiketirati, reći on je munafik. A najteže ti je upaliti mozak, učiniti napor da razumiješ neke logičke postavke. Ja ću sad ovu priču krenuti sa sljedećom rečenicom. Nas Evropa neće u islamizmu. Znači, neće nas. A ako te neće, a ti i dalje hoćeš da izigravaš islamizam, a ne sekularizam, onda će ta Evropa da te ukloni i da te nema. Jel ti ovo jasno? Šta vrijedi tvoj islamizam koji Bošnjacima nije potreban i koji vjeri u Bošnjaka nije potreban, ako ta islamizam nema nikakvu konstruktivnu svrhu, već ima samo svrhu da nas ne bude? Jer nas Evropa neće. Islamofobična, pomalo krstaška, krstaški fundamentalistička Evropa neće da iko po Evropi liči na arapske borce muđahedine, neće da iko uzvikuje tekbire, neće da se ovdje izigrava nešto što nije evropsko nasljeđe. Gdje su u većini kršćani? Nisu muslimani. Muslimani su manjina koja može da bude i da ne bude. Pa možeš li sad razumjeti
da to što se radi svako malo po Sarajevu i drugdje, gdje se tekbiri uzvikuju tamo gdje ne treba da se uzvikuju, gdje se ponižava Allahovo ime, znaš zašto? Pa zato, bolan, što ti te tekbire uzvikuješ kod da si na Čevljanovićima. Pjevaljka, bikovi, harmonika, piva i Allahu Ekber. Jel to to? Pa nije to veličanje Allahovog imena, to je ponižavanje Allahovog imena. To što radite vi kad izađete da se kreveljite i stavljate Allahovo ime u ta iskreveljena usta i činite štetu i Bošnjacima i vjeri i islamu. Činite štetu. Mnogo puta do sad ste to radili što Evropa neće i dovodili Bošnjake u opasnost i nije vam bilo dovoljno to iskustvo od 92. do 95. godine kada Evropa nije htjela i Zapad nije htio da ukine embargo na oružje uveden zemljama bivše Jugoslavije za našu armiju RBIH, jer se još 92. godine ispostavilo da Alija pravi muslimaniju, da čisti kadrove iz armije RBIH. Je li bio komandant drugog korpusa Željko Knez, pa je maknut? Jesu li bili mnogi Srbi i Hrvati, pa su maknuti? Jesu li dovedeni muđahedini? Jesu. Jesu nam trebali muđahedini? Nisu nam trebali muđahedini. Ali preko ti muđahedina smo poslali poruku Evropi šta to hoće Alija Izetbegović. I zato nije ukinut embargo na oružje. Zato smo držani u blokadi. Da je Alija imao mudrosti i patriotizma, da se poslije dvije godine makne, da tu dođe ili Mirko Pejanović, ili Tatjana Ljujić, ili Stjepan Kljujić za predsjednika predsjedništva, možda bi stvari bile drugačije. Ali on uzurpirao funkciju da bi nas do kraja rata sramotio i od nas pravio ono što mi nismo. Zato smo stradavali. Zato nismo dobili podršku koju bismo imali da smo uistinu ostali vjerni građanskoj opciji, multietničkoj opciji, sekularizmu. Namjesto što je postrojavao Alija vojsku po Zenici i govorio selam aleikum askeri. Namjesto što je bila smotra potuzli sa onim zelenim trakama koje liče na Hamasove kostime glumačke. I šta ste vi htjeli? Da stane Evropa uz takvu Bosnu i Hercegovinu? Ne! Evropi je upravo odgovaralo kršćanskoj, fundamentalističkoj, islamofobičnoj. Ono što je odgovaralo i Karadžiću i Tuđmanu, a to je to što je radio Alija Izetbegović. I vama to sve nije bilo dovoljno iskustvo da razumijete da tako ne može. Mi se topimo, nestajemo, nema aneksa 7, nema povratka, Bošnjaci svedeni na geto. To je rezultat. I sad biste vi u budućnost, da nas primi Evropska unija, tako što ćete svako malo, ti magarci, da defiluju kroz Sarajevo, ponižavaju Allahovo ime, jer kao na Čevljanovićima se deru i uzvukuju tekbire, a tekbiru nije mjesto u takvom vašerskom ambijentu. Dogodilo se minule sedmice, ponovo džabe sva upozorenja. Džabe priča vezana i za ovu genocidnu agresiju Izraela na Gazu, gdje mi nismo u stanju da osudimo Hamasove zločine, a jesmo u stanju da nosamo transparente po Sarajevu i Bihaću da treba svijet očistiti od Jevreja. I onda dolazi na naplatu ta glupost, silna, silna, beskonačna bošnjačka glupost. Rekao sam, može biti jedna budala sa transparentom, ali ako je tu 500.000 ljudi, pa nije valjda 1.000 budala. Da ne kaže tome, makni se odatle, bolan. Nosi taj transparent, nemoj nas sramotiti. I dolazi na naplatu, grme mediji. To što vi ne pratite, šta ću vam ja, grme mediji u regionu, kako Bošnjaci nisu osudili Hamasove zločine, kako se na tim mitinzima za Palestinu po Sarajevu i Bihaću nosio i transparenti hitlerovski, grme mediji. I onda, povrh svega toga, minule hefte negdje u Bosanskoj Krupi obilježavanje godišnjice bitke, zagrmiše mediji, kaže,
eno i postrojeni, kaže, u vojne uniforme, uzvikuju tekbire, uzvikuju Allahu Ekber. Obilježavaš bitku čega? Koje armije? Državne armije. Kako? Tako? Pa nije to državna armija, bolan. Državna armija ima građanske atribute, ima antifašističke atribute, nema islamističke atribute i folklor. Kako ćeš ti obilježavati da smo i branili Bosnu ako sa tekbirima obilježavaš u jednom muđahedinskom islamističkom ambijentu? I šta hoćeš? Da opstanemo? Ne možemo opstati. Ako čačkamo mečku, ne možemo opstati. Ako idemo uznos Evropi, koja je sva naelektrisana, pa ne zaboravite, ljudi, ta Evropa kojom vi idete uznos, samo za račun bošnjačkog nestanka, ništa drugo. Nema nikakvog računa. Samo je račun da Bošnjaci nestanu. Ni ćete doprinijeti Bošnjacima, ni Bosni, ni Islamu. I ti ideš uznos takvu Evropi koja ovog časa sva složno stoji iza genocida nad Palestincima. Svi podržavaju taj silni zločin, bjelodani genocid nad Palestincima. I ovdje nas mrva, milion, dva, izloženi maltretiranju budalaša kod Bošnjaka, magaraca kod Bošnjaka, koji nam stavljaju metu na čelo nečim od čeg nikakve koristi nema. Ni će Bošnjaci biti jači s tim budalasanjem, ni će Islam biti jači s tim budalasanjem. Zna se kako. Vjera u džamiju, vjera u kuću, vjera u dušu, a ne vjera na ulicu. Nije naša vjera uličarska kategorija, pa da magarci i uličari po ulici razlače našu vjeru. I gdje su sad bošnjački autoriteti, gdje je islamska zajednica, gdje je Rejs Ulema, gdje su muftije, gdje su intelektualci da kažu narod ovo što ja govorim? Nemojte nam to više raditi. Nemojte nam stavljati metu na čelo. Ovdje Evropa određuje pravila. Ovdje Evropa neće islamizam. Evropa hoće sekularno demokratsko uređenje gdje je vjera privatna stvar pojedinca, stvar kulture, a nikako stvar politike. Iz Brisela dolazi šokantno upozorenje jer su dobili zeleno svjetlo i Ukrajina i Moldavija za otpočinjanje pregovora za pridruživanje Evropskoj uniji, a Bosna i Hercegovina je ponovo sekterisana i Bajagi nešto će možda nekad biti. Prethodno treba reći da je na ovom diplomatskom međunarodnom planu minulu heftu obilježio istup i komentari na istup bošnjačkog Dodika, bošnjačkog člana predsjedništva Željka Komšića u Ujedinjenim nacijama, gdje su se sve ibretili kako je džilkoškim jezikom govorio pred tim autoritetom međunarodnim, pa su onda to komentirali u smislu da evo još jednog Dodika. Ono što sebi Dodik dozvoli, a to sebi opet dozvoli Srbi, da ih predstavlja jedan primitivac, evo mi smo sebi dozvolili da Željko Komšić, na koga sam upozoravao mnogo puta da nije to za što se prodaje i izdaje, evo sada taj naš patriotski front predstavlja u jednom džikanskom i džilkoškom jezičkom i retoričkom ozračju. Logično je da nema kapaciteta koji bi mogli nas povezati ka euroatlantskim integracijama, jer su u našoj politici dunđeri, koje kakvi Dodici. I ispod kapacitetni Željko Komšić, čija isključiva zasluga je to što se zove Željko.
da se on zove Šaban, da se zove Sejdo, ne bi nikakav Bošnjak za njega glasao. Ali Bošnjaci su pristali da vrše nasilje nad izbornim pravom i izbornom slobodom Hrvata, da zbog jednog tog i takvog Željka Komšića se zavade sa mnogim Hrvatima i šta imaš kao rezultat? Ništa. Samo da Željko dobro živi od bošnjačke gluposti. E na tom talasu se da razumjeti i to što Dejtonska Bosna i Hercegovina nema kapacitete da ispuni ti 14 nekakvih zahtjeva, a ima ih Ukrajina koja je u ratu, a ima ih Moldavija koja šta više ne kontrolira dio svoje teritorije. Međutim, ovdje ima nešto zloslutno, nešto zlokobno u tome što Evropa ne nalazi za potrebno da ni u ime satisfakcije Bosne i Hercegovine zbog rata, ni u ime drugih nekih imperativa, ako je Bosna i Hercegovina paradigma evropskih razlika, multikulturalnosti, tolerancije, evropski Jeruzalem i tako dalje, nema ništa od uvažavanja tih imperativa, nego oni dozvoljavaju takvoj krnjavoj Moldaviji i takvoj razrušenoj Ukrajini da budu bliže Evropi od Bosne i Hercegovine, gdje su i tekako jake te ruske udarne snage koje cijepaju Bosnu i Hercegovinu. Može li to biti slučajno? E zato kažem, ima tu nešto zloklobno, nešto zloslutno. A tu je da moguće Bosna i Hercegovina postaje evropska kanta za smeće. Kad nešto ne treba Evropi ili nešto Evropa neće, onda to vrati u Bosnu i Hercegovinu i stvara jedan geto, stvara jedan zid. Valja primijetiti da je hrvatska diplomatija itekako zainteresirana, više nego iko, zainteresirana da Bosna i Hercegovina krene ka evropskom putu, jer Hrvatska ima interes da svoju granicu pomjeri u dubinu, odnosno granicu Evropske unije, i time bude zaštićena, namjesto što je sada na udaru, recimo, migrantske invazije. Da li Evropa planira da od Bosne i Hercegovine napravi svoju kantu za smeće ili čeka da se ovdje dogodi neki pojas Gaze, to je pitanje. Možda čekaju da se razriješi bosansko ili bošnjačko pitanje onako kako se razrješava palestinsko pitanje u Gazi. Da više ne bude Palestinaca ili da više uslijed nekog izrežiranog rata ne bude Bošnjaka. Pitanje je, ali nema tu dobre i nema dobačinske namjere, a veliki dio krivice snosimo i mi sami. Što bi neko htio nešto ili nekog da računa u svoje, a da to nešto ili taj neko nije njegov? Bejagi, to je tvoj građanin, a nije tvoj građanin. Ti si tom građaninu dao sva ljudska prava, ekonomska, sve, a on, bejagi, tvoj, a nije tvoj. Ima logike u tome što se sada budi na zapadu spram azilanata. Mnogo je mehanizama bilo i uvjetavanja da oni koji dolaze iz XY zemalja polako napuštaju svoj identitet i da se asimiliraju u norveško, švedsko, dansko ili njemačko društvo. Moraš završiti jezik, pa položiti jezik da bi dobio posao, pa da bi onda dobio, ne znam, ovakav status privremeni, pa poslije postao državljanin neke od tih zemalja. Prvo samo pitanje, kad će se nešto tu razbrkat, pa da ovo postane rigidnije? Svi ovi uvjeti koji su htjeli da od čovjeka koji je useljenik naprave
pravog građanina Danske ili Norveške ili Njemačke, da mu pokidaju veze sa domovinom. Tu je opasnost za nas Bošnjake, prije svega ekonomska, jer mnogi naši ljudi ovdje žive od mnogih naših ljudi tamo. To što se živi, što se gradi, što se pravi, to je u mnogome od para iz dijaspore. Velika je opasnost, govorili smo to, vezano za kidanje tih veza prema Tuzlanskom aerodromu, jer je to čak uvjetovalo razvoj stanogradnje, gdje su ljudi kupovali stanove da može pomalo doći za 50 eura, evo sad tog više nema. Ne samo da nema toga, nema ni onog biznisa oko Tuzlanskog aerodroma. Ljudi su kredite uzimali da naprave restorane, da kupe rentakar, firme da osposobe i tako dalje. E vidite, stvari se zahuktavaju i pravo je čudo kako kod nas nema reakcija na ovo što ću vam ja sada kazati. Dakle, Danska je ta testna tačka na kojoj će se vidjeti hoće li proći nešto što će zahvatiti našu dijasporu i u drugim zapadnim zemljama. Kaže ovako, kada je izbjeglica u Danskoj boravila 10 godina, zakon o strancima danas dozvoljava toj osobi da ode na odmor u matičnu zemlju od koje inače ima zaštitu. Ministar za imigraciju i integraciju, nekako se zove, Kare David Beck, kaže, citiram, ne vjerujem da bi izbjeglica koja ima azil u Danskoj trebala moći da putuje kući u svoju domovinu na odmor, čak ni nakon 10 godina. Ne može biti u redu da živite u Danskoj sa pristupom cijelom socijalnom društvu s dozvolom boravka za azil jer ste proganjani u svojoj matičnoj zemlji. Dakle, mnogi su dobili azil na osnovu ovoga i poslije 10 godina su mogli ići. Sad se zalažu da ni nakon 10 godina nema, što znači da nikad nema. Ako ova intervencija u danskom zakonodavstvu prođe, budite sigurni da će se mjere pooštriti i prema drugim zemljama, što će u mnogome udaljiti naše ljude od Bosne i Hercegovine koji se svakako udaljavaju raznim zakonskim začkoljicama. Dovoljno reći da nikad nije ustanovljeno ministarstvo za dijasporu, a imamo najbrojniju dijasporu. Nikad nisu institucionalizirane te veze, jer se velikosrpski i velikohrvatski kadrovi u Daytonskom sistemu bore da oni koji su raseljeni se nikad ne vrate. I mislim da i ovo što se sada događa oko aerodroma je dio te bitke, da se prekinu te veze koje su veze i ekonomskog karaktera i mogućnosti da se ovdje bolje živi. A ako se ostvare ovi planovi, kažem, onda će to u mnogome zaoštriti te mogućnosti da te naše veze sa našom dijasporom budu snažne i djelatne. Kad je bila kampanja ona prošle godine za izbore, pa kad je dolazio Bakir Izetbegović, kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva u jedno selo pored Zenice, pa kad su u haremu džamije okretali vola, zapalili vatru i okretali vola u čast takozvanog i samozvanog bošnjačkog lidera, tada je Bakir Izetbegović došao na taj predizborni skup u to selo sa pratnjom policije. Tada sam ja postavio pitanje, a ko je to Bakir Izetbegović tog časa pa da ima pratnju policije? Ako je to stranački miting, ne dolazi on u to selo, mislim da se zovu Šerići, kao državni funkcioner, već dolazi kao kandidat. Dokle bismo dogurali ako bi svakog kandidata pratila policija sa rotacijom? Ako su svi kandidati jednaki? Nije bilo odgovora, ali je to bila indicija da već filđanistanski pipci su rasprostrti
i on to doživljava kao privatnu državu, a i policija doživljava njega kao bošnjačkog Kadirova, diktatora koji bez obzira na karakter vlasti ima svoju duboku državu i iz duboke države neko može narediti policiji da jednog običnog kandidata jedne od stranaka prati kao da je državni funkcioner. E vidite, prije neki dan se razotkrilo da Bakir Izetbegović, koji je sad penzioner, šef stranke Demokratske akcije, nikakav državni funkcioner, ima zaštitu 24 sata od strane državne policije. Petorica policajaca na smjenu dežuraju pred tom njegovom kućom u Poljinama. A imaju valjda od te petorice trojica koja hodaju za njim i hodaju za Sebijom da ih neće ko napast. Jer ako ih napadne, onda da oni mogu zaskočiti tog što će ih napast. Oni su toliko važni da bi ih neko napao. Pa će se ispostaviti da sve to što se državni resursi koriste za privatnu filđanistansku državu i samozvanog bošnjačkog lidera košta 90.000 maraka. Toliko su plate petorice policajaca koji, dakle, non stop dežuraju i čuvaju penzionera, samozvanog bošnjačkog lidera te duboke bošnjačke filđanistanske države. I postavljamo pitanje svima, ima ti političara koliko hoćeš što sjede bez veze, de nešto ne krade, de nam odgovorite kako je to moguće i ko će odgovarati za to što su državni policijski resursi stavljeni u službu pratnje tog Padi Šaha u Bošnjaka, filđanistanskog cara i lidera, što je njemu babo ostavio Bosnu i ostavio Erdoganu u amanet i sad on po tom amanetu hoda, policija za njim hoda i čuva ga da mu ko šta ne napravi. Dede, da čujemo o čemu se radi. Evo nas. Gdje smo? Evo nas. U redovnoj rubrici Islamokratija. Da vidimo šta nam tu Islamokratija donosi. Ajatolah Kavazović ponovo izigrava državnika. O čemu se radi? Vidim ti ja neki dan slika iskoči, sjedi Kavazović i sjedi neki brkica sa Kavazovićem, znaš, one brkice. Znači, postoji samo jedna vrsta ljudi što su brkice. I ko je brkica, rekao da vidim, brkica je predsjednik Velike narodne skupštine Republike Turske. Znači, važan brkica došao kod Kavazovića. Rekao da vidim što je došao, možda će na džumu sa njim. Pa rekao zato, hajde kahva, pa odoši on. Nije. Izvještava Islamska zajednica, dakle nije neko tam nego oni, da su Kavazović i taj brkica iz Turske, nakon imaju one špicolke, cipale, znaš kako se ono prije nosilo 79. 80. kada je John Travolta bio glavni, a sad ta moda John Travolta je došla do Turske gdje brkica u špicolkama hoda. E, taj brkica u špicolkama i Kavazović su, kaže Islamska zajednica, obavještava narod, da narod zna šta je, razmijenili, kaže, mišljenja o saradnji dvije države. Čovječe, halo, kako ćeš ti ko hođa? Pa ti si hođa bolan. Ti možeš u džamiju, o džamiji, o vjeri. Šta ćeš ti, u ime koga? Razmijenuješ ti mišljenja o državnim poslovima. Pa znaš šta su državni poslovi? Pa ima ministarstvo ekonomije, pa zdravstva, pa ovog, pa onog. Šta ćeš, mislim,
Šta može Kavazović pričati o državnim poslovima s ovim? Brkica taj u špicokama u redu. On je državni zvaničnik Republike Turske i on je mogao otići u skupštinu tamo s onom našom Krišto da priča. Krišto njemu ovo, on ono i da se oni sporazumiju. To su političari, to su zvaničnici. Ali islamska zajednica obavještava da je Kavazović s Brkicom razmjenjivo mišljenja o državnim poslovima, biva ovaj je državnik i onaj je državnik. Ovaj njemu o državi, ovaj njemu o državi. To mora samo ako je taj Kavazović umislio da je ajatollah i ako su u islamskoj zajednici stvarno umislili da taj prvi hođa u islamskoj zajednici Reisul Ulema može pričati o državnim poslovima. To je nenormalno. I to nanosi štetu bošnjačkom narodu. Jer će nas predstaviti onakvim kakvim nismo. Da hođa Reisul Ulema priča o državnim poslovima. Ja sam jednom rekao, pa su mi zamjerili. A ja ću sad opet reći, pa zamjerite koliko hoćete. Kavazović treba da začepi gubicu kad god krene da priča o politici. Ja ću uvijek i zauvijek štititi i vjeru u islamsku zajednicu. Ali ako islamska zajednica pređe crtu ka politici, uvijek ću kazati da onaj koji to čini, čini štetu bošnjacima i da treba da začepi gubicu. Pod B. Tema pod B je: javio nam se jedan naš gledatelj i kaže, da li je stipendije islamske zajednice dobio i ko nije iz SDA? Podijeljene su stipendije, čini se 200 i nešto stipendija, koliko sjećam. I on ima informaciju da samo i isključivo djeca članova SDA su dobila te stipendije, jer kaže, ja nisam i nije moje dijete dobilo. To je pod B, pa eto, volili bi da nam neko odgovori na to pitanje. I pod C. Sergije bez računa. Turska, Maroko, Libija, a sada i Gaza. Postoji li ikakav razlog da ti sakupiš neke pare humanitarnog karaktera? U ime dragog Allaha sakupljamo pare da pomognemo ljudima u nevolji. Za Tursku smo sakupili kad je bio onaj zemljotres 7 milijuna. I nikad nismo saznali gdje su te pare otišle, jesu li uplaćene i kako su realizirane. Potom su bili ovi zemljotresi. U Libiji isto Sergija, ali ne saznali smo koliko i kako. I opet je sad bila Sergija za Gazu, nikom ništa. Smatram da to nije normalno. Ako smo pošteni, ako smo časni, ne postoji razlog da ne kažeš sakupljeno je XY para i te pare su na taj i taj način dostavljene tu i tu. Mi takvu informaciju iz islamske zajednice nismo dobili. Da li je umet obradovan vješću da će 15-godišnji Guzi Blumbo, sin onog diktatora Kadirova, koji se zove Adam Kadirov, postati, kaže, šef osiguranja svog oca. Jeste li vi obradovani time što sa oca na sina? To je prava vlast. Prava sloboda, birajmo najbolje među nama, a najbolji među nama su sinovi. Kvazi dinastija, gdje god kreneš. A kakve su zasluge sina tog Guzija od tog diktatora Kadirova? Njegove su zasluge što je, kako kaže,
snimljen kako tuče zatvorenika u pritvoru. I umet je bio zadovoljan, presretan, gdje ovaj je takav silovi da s 15 godina on udara nekakvog zatvorenika. Ko što su onom Abu Ghraibu američki idioti tukli uhapšene, zatvorene Iračane i iživljavali se nad njima. E tako i ovaj sin Guzi Blumbo od tog Kadirova udaru nekakvog, neko snimu i kaže to je dokaz da on sad može biti šef obezbjeđenja svome ocu. Ja moram kazati da ništa mi u političkom svijetu ne izaziva gađenje i zgađenost kao mogućnost da otac prenese na sina vladavinu. Jer to automatski, što bi se ono kazalo, implicira da nećemo birati najbolje. Najbolji ostaju po strani jer ti najbolji ili kvalitetniji nemaju šansu, pošto otac ima sina, pa će otac na sina da prenese ovlasti. Znači, to što je najgori, to što u meni izaziva zgađenost, a trebalo bi i kod svakog muslimana da mu se to gadi. Znači, da eliminišeš kvalitetne ljude u ime kvazi dinastijske šnjure. To što je najgore, što je najsmrdljivije u politici, to se Bošnjacima dogodilo. Da poslije Alije dođe Bakir. I onda iza Bakira stane Islamska zajednica i iza SDA. I mi kažemo to je to. De mi objasnite. Kao što sam rekao, da za Željka Komšića ne bi niko glasuo da se ne zove Željko, zašto vi Bošnjaci koji ste glasali za Bakira ste glasali za njega? Je li to njegov kvalitet što je on Alijin sin? Pa nema to nikakvog kvaliteta. Kvalitet je ako je on sam po sebi kvalitetan, ali ne postoji nikakva druga linija zbog koje je on postao šef SDA nego što je Alijin sin. To je jedna retardirajuća, felerična osobina u bošnjačkog naroda koji nije stasao do demokratije i biranja najboljih. Prije neki dan bile su 2 godine od smrti istaknutog Bošnjaka, mudrog, jakog retoričara, organizatora, rahmetli Muamera Efendije Zukorlića. I održane su neke manifestacije. Ne bih ja ništa od tog gledao, jer imam formirano svoje mišljenje o Zukorliću, koji je, kažem, kvalitetan, ali je se sapleo na tom grabljenju akademskih titula koje mu ne pripadaju. To je jedna mrlja na njegovoj karijeri, jer je uzeo da izigrava da je akademika. Mnogo puta sam to rekao, nema naučnog djela. I kaže, ne bi ja to ni pratio da nisam vidio tog njegovog sina, Osama, Usama, kako na toj manifestaciji je izašao da drži govor. Ja cijenim svoje vrijeme i ne rasipam i ne trošim vrijeme plaho, ali sam taj govor poslušao kao najbolju moguću komediju. Gdje se taj Osama Usama upinje pa se smrku da on mudro zbori i smrknuto i nadahnuto i otpuhuje i otkukuje, biva tu je ta mudrost u toj smrknutosti. A zapravo to što Osama ili Usama je zasjeo na poziciju tog šefa stranke i što pliva tam gdje ne može plivati jer nije dorastao tome, to je najveća protuusluga uspomeni na rahmetliju muftiju Zukorlića. Jer ga predstavlja neko ko nije dorastao i zasjeo je, neko ko tu ne bi nikako mogao zasjest, a svi drugi kvalitetni kadrovi u Sandžaku koji su trebali to da bude, njih nema. Tako da mi imamo problem i u Sandžaku i u Sarajevu,
gdje su dvojica sinova sebeb sramoćenja dijela svojih očeva, jer mi nikad ne bi sagledali i pogledali i razotkrili i otvorili sve felere politike Alije Izetbegovića da nije došao tu Bakir Izetbegović. A slično je i sa muftijom Zukorlićem, o kom evo pričamo i ovog časa zbog toga što Osame, odnosno Usame, se trudi da izigrava nešto što ne može i čemu nije dorastao. Znate li kako sam ja postao ekstremist? Tako što sam prvi, dakle niko drugi, prvi, odmah, napao vladavinu totalitarizma Zlatka Lagumđije kada je SDP izbornu pobjedu 2000. godine slavio tako što je na ražnju nosu krmad oko džamija u lukavačkim i gračaničkim selima. Viva, došla je demokratija, sad more i krme na ražnju oko džamije. Prvi sam ja to razotkrio i napao. Potom, kad je taj diktator Zlatko Lagumđija nedužne ljude koje je naše pravosuđe oslobodilo svake sumnje isporučio na Guantanamo, 5-6 dana poslije sam ja napisao tekst Osvit državnog terorizma. Ja sam sve to govorio što su poslije, godinama poslije, počeli SDP-ovci da govore, ali tad su oni iskoristili da kažu ti si ekstremist, biva pravi antiteroristi, oni se zalažu da idu ljudi na Guantanamo. Tako u tom nekom periodu ću ti se dočepati jedne teme o kojoj bih mogao svaki defter pričat, a dotaknem se možda svake godine, jedno, dva put. To je strašni, po meni najveći zločin SDP alijanse Zlatka Lagumđije. Jedno je Guantanamo, jedno je izmišljanje takozvanog islamskog terorizma, ali ono što je opipljivi zločin, o kome ovo društvo šuti, apsolutno šuti, samo ja na defteru pričam o tome, to je da su stotine djece ostali bez očeva, bez porodičnog gnijezda. Jer je Zlatko Lagumđija i tadašnja vlast su namjerili da protjeraju, kaže, one koji su afroazijskog porijekla, AA porijekla, koji su ovdje došli da se bore na strani armije RBIH. Ja mogu smatrati da je to pogrešan politički čin. Ali ovdje govorimo o nečemu što je u korijenu humanistička tema. Ljudi su ovdje ostali, svili porodična gnijezda, oženili se, izrodili djecu i onda je nekome naumpalo da su oni opasnost za nacionalnu sigurnost, kao što je bio Abu Hamza 7 godina u zatvoru i nikom ništa. Nikom ništa što je Abu Hamza sjedio 7 godina u zatvoru kao opasnost. E, znate li vi da ovo društvo, naše dejtonsko društvo i bošnjačka politika prije svega, nosi taj silni teret progona nedužnih ljudi, očeva koji imaju ovdje svoju djecu, svoje žene, porodicu. Sve se to raspalo. Djeca su sanjala svoje očeve kojih nema. A te očeve je protjerao Zlatko Lagumđija i SDP alijansa. Znaš ti šta znači uzeti djetetu oca? Znaš šta znači kad mu otmeš oca? Hoće dijete oca. Ima oca. Budilo se dijete uz oca i sad oca nema. Zašto? Pa da bi stoka kod Bošnjaka se dodvoravala i izigravala da se Kobajagi bori protiv takozvanog islamskog terorizma i da pošalje nedužne ljude izvan Bosne i Hercegovine, da djecu ostavi i da budu siročad. Zato kažem, ja bi o ovome mogao pričat danima, jer je to zločin koji je napravljen nad našom djecom. Pa našoj djeci si uzu očeve koji su imali ličnu kartu. Ovdje, porodice, poslove, Kobajagi opasnost, nikakvog dokaza, nema procesa, nema sud pa kaže ti si htio poturit bombu
protjeramo te. Ne, nakuko bejagi opasnost, da bi ostavio ovdje siročad. I na obrazu tog SDP-a prije 20 godina stoji ovaj zločin. Niko se od njega nikad nije ogradio, nikoga nije spomenuo, niko se nije susreo sa stotine djece koji su ostali bez očeva zbog hira SDP alijanse Zlatka Lagumđije, da izigravaju partnere u borbi Kobajagi protiv terorizma i protjeraju očeve. Ostave siročad, hej, dani, hefte, mjeseci, godine, djeca sanjaju očeve kojih nema. A što ih nema? Zato što su ih oni protjerali, prokleti bili do sudnjeg dana. Zato kažem, o ovome mogu pričat satima, jer me boli. E sad, zašto ova priča? Zato što je minule hefti nekakav čovjek izašao. On se zove Elmedin Karić iz Busovači. Ima ženu Fatimu i tri sina s njom. I doveo još nekakvu ženu da živi s njima i hoće da je šerijatski vjenča. I pojave se gulamferi, banditi, nosioci dvojnog morala i hipokrizije, da pokrenu inicijativu da se od te porodice koja živi skladno, to njihova privatna stvar, bolan, da se izuzmu djeca, da djeca ostanu siročad. Biva, ne može on da odgaja tu djecu jer ima jednu ženu, a tu i ta druga žena. A oko nas kurvaluka, razvrata, nema čega nema. I sve to može. Ali ovdje gdje je sklad, gdje su djeca namirena, okupana, obučena, zadovoljna, sretna, gdje ta porodica živi tako kako živi, nadigli se da kazne i djecu i te ljude. Zašto se ovo događa? Pa između ostalog i zato što se nikad nismo suočili s ovim o čemu sam vam pričao. Gdje je film? Gdje je knjiga? Gdje je da ovo društvo zna da je u jednom momentu prije 20 godina protjerano stotine očeva, stotine djece su ostali bez očeva zbog odvratnog, ogavnog hira. Toliko. Influencer je nekako zanimanje koje ja ni do danas nisam ukopčio šta je. Bejag nekakav imaš utjecaj na nešto, a na osnovu ničega. Miva, ti si, šta si, influencer ili imaš utjecaj? A šta si ti po zanimanju? Šta si, jesi frizer? Jesi li vulkanizir? Kako utječeš na javnost, pumpaš gume u vulkanizerskoj radnji ili šišaš ili ne znam šta. Ali imaju ti sad influenceri i prvi put sam vidio da ti influenceri mogu stvarno nešto napraviti kad su, evo, prošli hefti, valjda sakupili 100.000 maraka za onkološke pacijente na klinici u Tuzli. Jer je tu batal nekakav aparat i ta vlast koja je sva puna tih razvojnih projekata, čuda, ne mere tu da riješi. Kaže, čak ima i neke financijske rezerve da li u Zavodu zdravstvenog osiguranja, ali tu je nešto blokirano, nešto ne može. I sad šta može? Najveći kanton, najmnogoljudniji kanton, to su milioni, milijarde para se tu vrte, ali ne može za onkološke pacijente taj aparat da se popravi. Čak se postavlja pitanje koliko je taj neki aparat što je popravljan do sad nanio štete zdravlju. Desit će ti se da taj premijer tog kantona kaže da je problem nastao uslijed, kaže, smjene vlasti. Ljudi moji, pa s kim je živimo, pa ko tu politiku vodi? Problem je što se vlast mijenja, trebalo bi da se ne mijenja.
Pa de da Bakira stavimo, da Bakir sjedi i da se ne mijenja i odmah će biti aparat za onkološke pacijente. A znaš što se mijenja vlast? Pa sad. Pa zato što hodaju sa koferima para i kupuju zastupnike u parlamentima. Kupiš onog, onaj dođe i kupi ovog i zato se šalta vlast. Nema stabilne vlasti, a taj kofer para. Ovamo su sakupljali 100.000 za taj aparat. Znači za najteže bolesnike. Taj kofer para kojim se kupi jedan zastupnik je vrijedniji od tog aparata. Znači tim koferom možeš kupiti dva aparata što oni smjenjuju vlast u kantonu. Ali neće se pare dati za taj aparat, već će se pare dati da se kupi zastupnik da padne vlada. I zato se to stalno šalta. To samo govori do koje mjere imamo dunđere u politici. Bezobrazne, nesposobne, drske, hajvanolike dunđere koji nisu ništa u stanju da napravi kako treba. Osim da vladaju linijom korupcije, kupuju i medije i novinare, da ih ovi glade kako su mudri i pametni i da kad izvale glupost, da je problem tog aparata to što se vlast mijenja, onda nikom ništa biva. Jest, vlast se mijenja i nema aparata, a kad se vlast ne bi mijenjala, bio bi aparat. To bi ja rekao. Nema insana, a da mu nije nekad priždilo. Može priždit svašta, a može priždjeti to o čemu se radi u ovoj temi, a to je da ti priždije na tu nuždu da ideš, jel? Pa nema uvijek blizu hali, pa je frka, pa se strpiš. Ima neko ne mere da se strpi. Ono što je generalno katastrofalno u našim gradovima je da nema javnih čenifa, javnih WC-ova koliko bi trebalo da bude. Pa se i taj javni WC iz Gazi Husrebegovog vakufa počeo naplaćivati, prije bio otvoren. Ali eto i nek se naplaćuje, što to vlast ne pravi te javne WC u svim tim kvartovima. Nego ako je neki problem, onda ti moraš ići pitat, mora li se ići u kafanine. Ko ja imam jednu situaciju da vam ispričam, kad sam sa jednom starijom osobom bio u Gračanici, pa tamo ima onaj centar Gračanice, ima jedna slastičarna. I toj starijoj osobi potjeralo je na nuždu. Šta da radimo? Nema javnog WC-a tu. Uđem ja i pitam, reko, ima, reko, ova starija osoba, može li, reko, do WC-a? Kaže, ne može. Reko, pa platit ću. Kaže, ne može. Takvih hajvana ima oko nas. Ali ne bi ti hajvani došli do izražaja da vlast brine brigu. Pa napravi šta fali, napravi javni taj objekat, neke javni WC. E vidite, izaće prije ne znam koliko vremena, desetak dana, da je neka žena u Banja Luci izašla iz auta i izvršila malu nuždu. Pa je neko snimio. Onda će se nadići dreka po ovim društvenim mrežama. Žena neće moći izdržati tu sramotu i ona će se ubiti. Minuli hefte. Pa će se onda narod prisjetiti kako je i onaj jedan momak što je tražio posao na benzinskoj pumpi, pa bio ismijavan i sniman, kako će se i on ubiti, kako mogu da razvlače po tim društvenim mrežama ljude koji nemaju snage da se odbrane od tog javnog linča. Pri tome treba reći kako često se vozimo, pa vidiš kako muški stoje usput i vrše malu nuždu, biva nikom ništa. Ovamo žena što je tu radila, ispade halabuka, a možda je žena imala problem. Kao što je Bezbeli imala i mentalni problem ako si je oduzela život, a nije imala kome se obratiti za pomoć.
Sve ovo otvara neka pitanja na koja treba dati odgovore ispram tog nasilja na društvenim mrežama, a ispram činjenice je da mnogi ljudi ne mogu otrpiti takav teret i takav pritisak, pa dođe do ovako tragičnih posljedica kao što je bilo sa ovom ženom. U povodu 10. godišnjice postojanja i rada prvog bošnjačkog televizijskog magazina Defter Hefte, koji je svoje prvo emitovanje imao 17. novembra 2013. godine, upriličen je prijem za autora Deftera Hefte, Fatmira Alispahića, kod najviših bošnjačkih zvaničnika. Primio ga je Bakir Izetbegović, predsjednik Stranke demokratske akcije, i zahvalio se tom prilikom na činjenici da je Fatmir Alispahić obradio u blizu 500 emisija oko 5000 tema. Hvala gospodine lidere, hvala što ste ukazali našoj ekipi iz Deftera Hefte ovu čast da nas primite, da nam se zahvalite. Vi kao lider te najveće bošnjačke stranke sigurno znate cijeniti ovo što smo mi radili svih ovih 10 godina, gdje smo bili tačni, gdje smo u ponoć izlazili sa Defterom Hefte kako bi ljudi ujutru to imali i tako dalje. Potom je Fatmir Alispahić u Rijasetu islamske zajednice primio sa delegacijom muftija Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Selam aleik Efendija. Da, da, tako. Tako, pa treba te nesuglasice da se završe u interesu islamske zajednice. Ovo sve što smo mi radili u kritičkom smislu je bilo da bi islamska zajednica bila jača, da bi se islamska zajednica očistila od tih negativnosti. Kako mislimo biti bolji ako nećemo, poštovani Reis Ulema, uklanjati, otklanjati kritičkim sudom te sve negativnosti koje činjenica postoji u islamskoj zajednici. Hvala, nadam se i dalje da ćemo sarađivati i tako dalje. Potom se pridružio ovim čestitkama na ovoj javnoj manifestaciji i Elmedin Dino Konaković. Pošto je Dino 2 metra, znaš. Hvala gospodine Dino, mi smo veoma raspoloženi, evo malo da se rukujemo, da budemo apsolutni, nezavisni, kritički korektiv i poziciji i opoziciji. Nemojte se gospodine Dino. A evo ovdje i ovog Nermina Nikšića, kako se što ima, Ted Kajsa. Znači, a gdje je Forto, što ima Forto? Evo i Forto, znači obraćamo se ovoj trojici, Nikš, ovaj Konaković, Ted Kajsa i Forto. Znači, sad ste vi vlast i ko smo mi onu vlast, moramo i ovu vlast. Jer je to naša misija, ali evo činjenica da ste svi vi, eno dol Bakira, evo Reis Ulema, evo gor, eno gor Dino, evo Dino, Dino, ovaj Nikšić, ovaj Forto, Jess Forto. Činjenica da ste svi vi napravili, dragi moji, taj prijam za Defter Hefte u povodu 10. godišnjice postojanja prvog bošnjačkog televizijskog magazina, da ste nam ukazali tu čast vi kao jedna haluga, to dokazuje da smo na pravom putu. Nema boljitka bez ustrajnosti u kritičkom dijalogu. Kako možemo biti bolji ako nećemo kritikovati to što ne valja? I to je misija Deftera Hefte. Dakle, nakon što sam se zahvalio Bakiru, Reisu i ovoj trojici, sada da kažem nekoliko riječi gledalcima Deftera Hefte. 10 godina sad, blizu 500 emisija, 5000 tema. I na koncu, Česi, nigdje na početku, oko nas haluga, nema ko da to
vidi. Izuzev neka 10, neka 15, neka 20 hiljada ljudi koji prate Defter Hefte. Jakako. To što u političkoj, društvenoj, akademskoj zajednici nema snage da se valorizira činjenica da jedna emisija traje 10 godina i da jedan čovjek 10 godina iz Hefte u Hefte ima snage, volje da radi ovo što radi, to je manje bitno. Ono što je bitno jeste da smo ovom upornošću izgradili publiku koja prati Defter Hefte, da je to otprilike 15.000 pregleda, što znači možda 20-30 hiljada ljudi, da neke televizije, evo mi poredimo, javljaju nam, javna preduzeća nemaju toliko pregleda koliko mi imamo, po 200-300 pregleda imaju na emisiju, nama to bude 10-15 hiljada. U osnovi radi se o jednom nastojanju koji je izvan, rekao bih, dunjalučkih prizemnih motivacija. Iza Deftera Hefte ne stoji niko osim časnog imperativa slobode misli. Vi znate da Defter Hefte su podržali naši ljudi iz dijaspore i da mi proizvedemo 4 ili 5 emisija za 1000 maraka. Znači jedna emisija 200 ili 250 maraka. Evo nas sad opet pred kraj godine morat ćemo za kukumaka treć nema dalje. Jer to je, dragi moji, minimum za moj ili naš maksimum. Da ja čitavu Heftu živim praveći Defter Hefte i pripremajući Defter Hefte, da nađem vrijeme, da budemo tačni. Pa zar vi mislite da bi ja to radio za 200 maraka? Ne, to je samo test kušnje. Da li ima povratne? Da na taj naš maksimum dođe vaš minimum. Razmislio da će na ovom prijemu neko održati nekakav govor, pa to valorizirati i tako dalje, ali mi nemamo vremena za te govore. Zazimilo je, idemo da montiramo emisiju i sad idemo prema novoj jednoj tački gdje ćemo zaokružiti još nešto, a to je, ako Bog da, 500 to izdanje Deftera Hefte za par mjeseci. Dakle, ovom pričom zaokružujemo 10 godina i prisjećamo se Deftera Hefte, čije prvo izdanje je emitirano 17. novembra 2013. godine. Bilo je ovo 484. izdanje Deftera Hefte. Vidimo se za 7 dana, ako Bog da. Selam aleikum.